obećala si da ćeš biti večna. Desanka Maksimović. Obećala si jednom u detinjstvu da ćeš biti večna. Otkle god se vraćali da ćemo te zateći kao senku ispod kućne strehe, kao kućni prag. Nije bilo ni jedne naše plovidbe da nisi kao ribarske žene presedela na pučini gledajući. Nije bilo bure ni brodoloma da nismo posle njih pored neba ugledali i tvoje lice. Gde god bismo se probudili, bila si u prozoru, ti i sunce. Bila si nam uvek na dohvatu ruke, kao voda, uvek kao vazduh, prisutna i neophodna. Obećala si nam jednom da ćeš biti večna, kao sve što nas na svetu dočekuje i ostaje posle nas. I kada si umirala, činilo se da se osjećaš krivom što nas napuštaš.